Šahovska igra u Boljevačkom selu Podgorac neguje se dugi niz godina, a sklonosti prema šahu razvijaju se od školskih dana. Jedan od utemeljivača ove tradicije je Branimir Pajkić, nekadašnji direktor tamošnje osnovne škole, čiji đaci su na školskim turnirima osvajali prva mesta. I ovogodišnji memorijalni turnir, osim majstora raznih kategorija, privukao je i najmlađe učesnike. Ja sam Konstantin i na ovom turniru sam najmlađi učesnik i imam 8 godina. Danas se u Podgorcu organizuje tradicionalni šahovski turnir pod nazivom Šah, a ne rat, a posvećen je tragičnom događaju koji se desio 7. juna 1999. godine kada je NATO avijacija bombardovala ovčarsku farmu u Podgorcu i ubila 3 radnika. Na memorijalnom turniru učestvovali su šahisti sa područja Istočne Srbije i Pomoravlja, a o organizaciji su brinuli članovi Saveta mesne zajednice. Imamo tu 40 takmičara, odnosno šahista koji su došli iz Paraćina, Ćuprije, Zaječara, Knjaževca, Bora, Negotina, iz Podgorca, naravno i Boljevca. Šahovski turnir u Podgorcu iz godine u godinu okuplja sve veći broj učesnika, a osim od lokalne samouprave, podrška je ove godine stigla i od novoosnovanog Boljevačkog udruženja Lovac na potezu.